Pozdrav pričaljupci, pogađamo knjigu. Ovo je jedna dosta stara knjiga. Vi ju vjerojatno još ne znate, ali vaši roditelji možda znaju, ako ne znaju, vrijeme da saznaju. Ovo je inače s posvetom jednom našem poznatom autoru koji je nedavno preminuo. I za sebe ostavio jako puno pametnih stvari i njegovo nasljeđe jako veliko. Počinjem čitati iz knjige, a na kraju, kao što znate, uvijek knjigu razmotam da vidite koja je. Pa ako ju nemate, evo, posudite ju iz neke dobre knjižnice ili mi se javite. Poziv s hrastove krošnje. Zagreb, rana jesen 1952. Škole su odškrinule vrata, ali taj važni događaj nije uzbuđivao 13 potamnjelih čvrstih momaka Santunovca. Cilj teme neka prođe vrijeme, ponavljali su tko zna otkud naučenu izreku i sretni bi dočekali poziv da nahrupe u krađu grožđa, pa da prežderani trbuha napunjenih poput krpenjače požure na Savu i skvase dokona tijela. Umjesto da sjede 5 ili 6 sati i slušaju nastavnike koji im pričaju što su spojene posude ili odgovaraju na njihovo zagonetno pitanje tko je naslijedio kralja Krešimira. Fučkalo im se što se u imeniku s vremenom skupilo 100 i više neispričanih sati, zbog kojih je već na polugodištu većina od njih dobila nogu iz škole. To je slatko ljenčarenje povuklo i Vinka. Jedini je između svih, još u 15. izučio krojački zanat kod majstora Oršanića, koji se siromah poradovao da je istesao vrsnog pomoćnika. I tako dalje, i tako dalje. Što će se desiti sa ovom pustolovinski raspoloženom grupom mladića kojima baš nije škola bila zanimljiva. Reći će vam već naslov knjige, ali prekrasna duhovita priča našeg Pere Zlatara koja se zove Bitange mir. Posudite, odlično.